Vijeće ministara Bosne i Hercegovine nije donijelo odluku o odobravanju sredstava za oktobarske izbore na vanrednoj telefonskoj sjednici. Protiv su bili ministri HDZ-a smatrajući da se radi o nezakonitom postupku. Za izdvajanje novca su glasali ministri iz SDA, SNSD-a i DF-a. Iznos koji je potreban je 12,5 miliona konvertibilnih maraka koji Centralna izborna komisija traži iz budžetske rezerve. Međutim, uprkos nedavnom upozorenju Evropskog komesara za proširenje Olivera Varhelija upućenom dopredsjedavajućem vijeću ministara i ministru financija i trezora Bosne i Hercegovine Vjekoslavu Bevandi da iz budžeta osigura novac za pripremne radnje za organizaciju izbora, to se na ovoj sjednici nije desilo. Iz kabineta ministra financija i trezora Vjekoslava Bevande oglasili su se saopštenjem u kojem između ostalog stoji da je odluka o kojoj se izjašnjavalo vijeće ministara protivna zakonu. Zakonom je propisano da Vijeće ministara može donijeti odluku u slučaju privremenog financiranja, ali nikako iz ovih predloženih izvora, odnosno akumuliranih prihoda. U mišljenju Ministarstva financija i trezora Bosne i Hercegovine sve je decidno navedeno, ali očito da zakon i zakonito postupanje nisu bili prioritet kod predlaganja ovakve odluke. Centralna izborna komisija je početkom maja raspisala opće izbore u Bosni i Hercegovini koji bi se trebali održati u oktobru. Međutim, vijeće ministara nije donijelo budžet za tekuću godinu, pa samim tim nisu osigurana sredstva. U skladu sa izbornim zakonom, državne institucije moraju osigurati sredstva u roku od 15 dana od dana donošenja odluke Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine o raspisivanju izbora. To u ovom slučaju znači do 19. maja. To znači da rok ističe za dva dana. Iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine su ranije najavili da će podnijeti krivične prijave protiv NN osoba ukoliko se u zakonom predviđenom roku ne osiguraju sredstva za izbore. Bivši član CIK-a, danas član koalicije pod lupom Vehid Šehić, kaže da vijeće ministara Bosne i Hercegovine krši ustav i izborni zakon Bosne i Hercegovine i pokušava onemogućiti građanima ustavom zagarantovano pravo da biraju i budu birani.